Dragi gledalci, dobrodošli u posljednje ovo sedmično izdanje našeg magazina. Jedan od najboljih bosansko-hercegovačkih košarkaša, Džanan Musa, zasluženo dobija retrospektivu svoje uspješne karijere kroz dokumentarni film. Španska ACB Liga najavila je premijeru dokumentarnog filma o životu i karijeri košarkaša Džanana Muse. Musa je za kratko vrijeme ostvario velike uspjehe igrajući u Breoganu, a onda i u dresu Reala sa kojim je postao prvak Europe. Priča se temelji na njegovom ranom odlasku u NBA ligu, povratku u turski Efes, a onda novim rođenjem u Španiji. Musa u filmu otkriva da je karijera koja je bila u padu doživjela preokret zbog sjajne odluke za obje strane, i Breogan i samog igrača. ACB će sljedeće srijede 7. februara premijerno prikazati dokumentarac koji će biti dostupan i na YouTube kanalu Lige. Godina je tek počela, a već obećava da će biti izuzetno bogata novom muzikom, ali i zanimljivim saradnjama. Jedna od njih bit će i pjesma za koju su snage udružile Sia i Kylie Minogue. Sia i Kylie Minogue objavit će potpuno novu saradnju sljedeće srijede 7. februara. Pjesma će nositi naziv Dance Alone, a naći će se na Sinom novom 10. studijskom albumu Reasonable Woman. Sin predstojeći LP Reasonable Woman biće njen prvi album od muzika iz 2021. godine, odnosno soundtracka za njen istoimeni film u kojem glume Kate Hudson, Leslie Odom Jr. i Maddie Ziegler. Kylie je prošle godine osvojila svoj 9. zvanični album broj 1 sa Tensionom, a nedavno je dobila i nominaciju za Brit međunarodnog izvođača godine. Na listi muzičara koji čini se imaju nepresušan izvor inspiracije nalazi se i Lana Del Rey, koja je najavila još jedan album, i to u country maniru. Lana Del Rey podijelila je detalje o novom country albumu pod nazivom Lasso. Američka kantautorica otkrila je sinoć svoje planove za novi LP na Billboardovom događaju prije dodjele Grammya u Los Angelesu. Potvrdila je da na dolazećem projektu radi sa stalnim saradnikom Jackom Antefonom, producentom i frontmanom Bleachersa i country muzičarem Lukom Lardom. Ako već ne možete zaključiti po dobitnicima nagrada izvođačima, muzika se okreće prema countryu, rekla je okupljenima. Iako tačan datum izlaska još uvijek nije objavljen, Del Rey je otkrila da će Lasso stići u nekom trenutku ovog septembra. Biće to njen 10. studijski album nakon prošlogodišnjeg Did You Know That There's a Tunnel Under the Ocean Boulevard. Quentin Tarantino odlučio je da njegov posljednji film ostane dobro upamćen, osiguravši fenomenalnu glumačku postavu. Američki reditelj Quentin Tarantino uskoro počinje sa snimanjem, kako je i sam rekao, posljednjeg filma, a na njemu će sarađivati sa Bradom Pittom. Do sada su njih dvojica sarađivali dva puta, prvi put 2009. godine na filmu Nemilosrdni gadovi, a drugi puta 2019. na filmu Bilo jednom u Hollywoodu, za koji je Pitt osvojio Oscara za sporednu ulogu. Njihova treća saradnja desit će se na filmu The Movie Critic, koji će se naći u kinima 2025. godine. Prema onome što je Tarantino otkrio, radnja filma odvijat će se u periodu 1977. godine i temeljit će se na stvarnom liku. Prema dosadašnjim informacijama, snimanje filma The Movie Critic trebalo bi početi sredinom ove godine. Glumac Ryan Gosling, zvijezda filma Barbie, dobio je glavnu ulogu u naučno-fantastičnom filmu Project Hail Mary. Radnja filma prati naučnika Rilanda Grace-a koji se budi iz kome u svemirskoj stanici, bez sjećanja koje ili koja je njegova misija. Riland počinje da se prisjeća svoje prošlosti i shvata da je bio poslan u drugi solarni sistem, 12 svjetlosnih godina od Zemlje, kako bi pronašao način da spriječi pomračenje sunca, koje bi moglo biti uzrok izumiranja čovječanstva. Ovaj film temelji se na istoimenom romanu pisca Andy-a Vera iz 2021. godine. Veliki dio ekipe koja je radila na filmu Project Hail Mary radila je i na hitu The Martian iz 2015. godine sa Mattom Damonom u glavnoj ulozi, filmu zasnovanom na knjizi istoimenog pisca. Prema trenutno poznatim informacijama, film bi trebao da stigne u kina tokom 2025. godine. Toliko od nas za danas. Hvala vam za pažnju, ugodan vikend i do gledanja.
obrata.